Niška banja ima velike šanse da bude domaćin svetskog prvenstva u paraglajdingu 2027. Poletne staze na 560 metara nadmorske visine, naročito na Koritnjaku, su jedinstvene po ruži vetrova, koja dozvoljavaju pilotima precizna sletanja i prelete do čak 150 km, kaže Goran Vučković iz paraglajding kluba Grumf. Dobijamo velike organizacije, velikih takmičenja upravo zato što naši tereni, govorim prvenstveno o ovom ovde, ali imamo i teren sa Višegrad Stene koji zaista su u svetskim razmerama priznati i jednostavno mogu sad da kažem da pokušavamo da za 2027. godinu dobijemo organizaciju svetskog prvenstva. Niška banja i grad Niš su već bili domaćini evropskog prvenstva u paraglajdingu u avgustu 2022. Od tada svi sportisti koji su bili na ovom takmičenju žele ponovo da dođu u Niš. Ipak, pored poletnih staza, za takvo takmičenje potrebni su i drugi prateći uslovi, koji su i razvojna turistička šansa Niša i Niške banje, kaže Vučković. Ovde ovaj teren zaista dozvoljava i turističku atrakciju. Nama se svakodnevno javlja veliki broj naših građana, ali i onih inostranih turista koji dolaze u Niš, koji su čuli za ove terene. Znači, oni hoće sa Niške banje da naprave jedan tandem panoramski let i to je zaista nešto što svima ostane u lepom sećanju. Tako da mislim da uz akvapark koji svakodnevno gledamo kako napreduje sa ovog poletišta, mi smo gotovo sigurni da i paraglajding i ostali adrenalinski sportovi su ozbiljna šansa za turistički razvoj. Sledeći korak lokalnog paraglajding kluba je da sa Vazduhoplovnim savezom registruje ove terene kako bi Niš bio proglašen za nacionalni paraglajding centar, kako bi se u Niškoj banji prvo domaći piloti i reprezentativci, a zatim i inostrani sportisti spremali za nastupe za evropska i svetska prvenstva.